Prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu podnelo je optužni predlog sudu protiv bivšeg funkcionera pokreta Dveri Srđana Noga zbog izazivanja incidenta tokom referenduma dana 16. januara na glasačkom mestu. U optužnom predlogu tužilaštvo nije preciziralo koju kaznu traži, već je predložilo sudu da zbog krivičnog dela sprečavanja i održavanja glasanja nakon suđenja okrivljenog glasi krivim i osudi po zakonu. Nogu je stavljeno na teret da je tokom sprovođenja referenduma u nedelju 16. januara na biračkom mestu broj 35 u mesnoj zajednici Dedinje razbio glasačku kutiju u kojoj je prethodno bacio svoj glasački listić, što je uzrokovalo prekid glasanja na tom biračkom mestu, saopštilo je tužilaštvo. Tokom dokazanog postupka, tužilaštvo je nakon saslušanja Noga ispitalo svedoke koji su prisustvovali tom događaju. Pribavilo CD sa videozapisom kao i zapisnik o radu biračkog odbora na biračkom mestu broj 35 u Beogradu, u bulevaru Kneza Aleksandra Karađorđića broj 29. Nogo je bio uhapšen istog dana, a dva dana kasnije je pušten da se brani sa slobode, pošto je prvi osnovni sud odbio da mu odredi pritvor. Na saslušanju tužilaštvu negirao je krivično delo i tvrdio da su njegove radnje bile čist politički performans.